Aleksandar Lukašenko, beloruski lider, nakon celodnevnih pregovora sa Jevgenijim Prigožinom, šefom Vagnera, postigao je dogovor sa njim i sve operacije Vagnera na teritoriji Rusije su zaustavljene. Kao deo tih dogovora, a to su još nepotvrđene informacije, doći će do smene rukovodstva u Ministarstvu odbrane Ruske Federacije, ali pored toga, navodno, snage Vagnera će biti raspoređene u Belorusiji. Također, po još nepotvrđenim informacijama, sve je bila taktička igra u kojoj će Ahmat Ramzana Kadirova preuzeti front u Ukrajini. Naime, Vagner će biti raspoređen kao preventivna mera zaštite na granici sa Poljskom, pišu određeni vojni korespondenti i izvori. Kako su obojica ranije saopštili, složili su se da ne sme da dođe do obrata ubilačkog krvoprolića, ali i postigli dogovor o postepenom rešavanju svih problema, smanjivanju tenzija i deeskalaciji.